Deseta turističko-gastronomska manifestacija Jagnjijada 2022. na Vučjoj Luci u opštini Istočni Stari Grad okupila je ove godine oko 130 ekipa iz svih krajeva Republike Srpske, Federacije BiH, Srbije i Crne Gore. Bilo je učesnika iz evropskih zemalja, ljudi porijeklom iz naših krajeva koji su dio godišnjeg odmora posvetili ovoj gastromanifestaciji. Deseta manifestacija jubilarna, mi smo došli i pored takmičarskog jagnjeta i plećke imamo još na ražnju jare, imamo carsko meso praseće, imamo kotlić mješoviti od crnetine, divlje svinje i junetine i onih začina kako ide to. To što imamo roštilj koji odjutro radi, ne gazi se nikako, kod nas je ekipa otvorenog tipa. Kogod je žedan, gladan, kod nas ulazi, jede i pije. Evo, dolazimo iz Slovenije, Maribor, Kidričevo. I došli smo ovamo na posjetu našim dragim prijateljima, ovdje iz Pala, Jahorine. Oni nas povabili, mi došli i sad uživamo baš, evo. Baš. Kako ste čuli za ovu manifestaciju? Pa, kažem, naš prijatelj Savo i još nekoliko Nemanja iz Pala i to, kažu, ajte prijatelji Slovenci, dođite kod nas na jagnjado, to još niste vidjeli. Kaže on, 1000 jagnji da se peče, tu negdje. Ali kad smo došli, neverovatno, neverovatno. Načelnik opštine Istočni i Stari Grad Bojo Gašanović istakao je da jagnjada iz godine u godinu postaje sve privlačnija i u najboljem svjetlu predstavlja opštinu Istočni i Stari Grad, grad Istočno Sarajevo i Republiku Srpsku. Lijepo vrijeme, lijep događaj, sve za nas u Istočnom Starom Gradu, tako i Istočnom Sarajevu. Bitno je napomenuti da sigurno razvoj poljoprivrede i turizma mogu da se spoje na našim prostorima i to dokazuje ova manifestacija. Odakle nam sve ekipe dolaze? Ekipe dolaze iz Republike Srpske, Federacije Bosne i Hercegovine, iz regije Crna Gora, Srbija. Imamo ovdje ekipe iz Slovenije koji ćete, nadam se, kasnije svesti dole kada budete prolazili i obilazili ovaj skup iz Mađarske. Znači, ovo je već prerastao jedan lokalni, prešao u regionalni karakter. Nadamo se da u budućnosti s pomoću opštine, grada Istočnog Sarajeva, Republike Srpske i svih institucija i naših prijatelja možemo napraviti manifestaciju koja će predstavljati nas Srbe u najboljem svjetlu i našu opštinu, naš grad. Turistička organizacija grada Istočno Sarajevo jedan je od pokrovitelja ovogodišnje gastromanifestacije Jagnjijada 2022. Iskreno, ja sam prvi put ovdje, privatno da kažem i službeno, ali stvarno sam oduševljen prvo masovnošću ovakve manifestacije, organizacijom koja je stvarno na jednom visokom nivou i ovim utiskom koji stvarno odaje jedno lijepo raspoloženje, gdje su svi ljudi maksimalno raspoloženi. Definitivno se vidi ovdje da je i korona ostavila, da kažem, svoje posljedice, ali hvala Bogu da se malo situacija opustila, ljudi su zaželjeli i druženja i ovakvih manifestacija i turistička organizacija grada će svakako da ne samo ove godine, nego i svake naredne ovo maksimalno podrži, ispoštuje, učestvuje u ovakvim manifestacijama. Tako je u veselju, uz igru i pjesmu, ali i bogatu gastronomsku ponudu protekla još jedna jagnjijada. Sve veća posjećenost iz godine u godinu siguran je pokazatelj da će ova manifestacija još dugo živjeti.